Kakav je program Centar za kulturu opštine Aranđelovac pripremio za kraj ovog meseca, pitamo direktora ove ustanove Sašu Simonovića. Program se odvija u kontinuitetu, evo već večeras nastavak dvodnevnog filmskog programa, domaći igrani film, Patuljci sa naslovnih strana, koji je pre samo nekoliko dana imao premijeru u Sava centru, tako da evo naša publika ima priliku da taj film pogleda, dva dečija filma, tako da eto večeras nadam se da će bioskopska publika biti u našoj dvorani park. Sutra jedna lepa dečija pozorišna predstava, navikli smo već najmlađu publiku na dečiju subotu i priliku da u okviru dečije subote pogledaju pozorišnu predstavu. Jedna odlična dečja predstavica koja je rađena u koprodukciji sa Ustanovom kulture Vuk Karadžić. Predstava nosi naziv Ko se boji zloće još, po tekstu i u režiji Semira Gicića. Jedna dobra glumačka ekipa, pristupačna cena 150 dinara i dakle predstava sutra u 12 sati u Dvorani park. A kada već govorimo o pozorišnom programu, ove godine, ovogodišnji pozorišni program započinjemo komadom Teško je reći s Bogom, komedijom poznatog dramskog pisca Mire Gavrana, koji evo sve više se pozicionira kao aktivan i vrlo aktualan dramski pisac. Jedna sjajna mlada glumačka ekipa, predstava koja izaziva veliku pažnju gde god se igra. U predstavi igraju Nevena Ristić, Ivan Mihajlović i Dragana Dabović. Neki teatrolozi ovaj Gavranov tekst podvode pod dramu, neki kažu da je to komedija, ali u svakom slučaju to je komad koji će svakako izazvati pažnju. Cena ulaznice je 400 dinara, karte su već u prodaji i publika već uveliko rezerviše karte. Predstava je zakazana za 31. januar ove godine, naravno, sa početkom od 20 sati. Kakav je program Centra za kulturu za naredni mesec? Mi smo dosta toga pripremili. Najprije da kažem da pripremamo jednu lepu pozorišnu predstavu koja se bavi temom koja je prilično aktuelna u poslednje vreme, a to je nasilje u školi. Predstavu ćemo realizovati u saradnji sa gimnazijom Miloš Savković. Dakle, učenici ove škole, njihova dramska sekcija će učestvovati i realizovati ovu predstavu. Celu priču vodi Ana Čakarević, koja već ima sjajno iskustvo u postavljanju pozorišnih komada. Tako da, eto, očekujemo da će taj komad biti kraj marta odigran. Takođe, evo, bliži nam se Sretenje, mi ćemo se tradicionalno kao i svake godine uključiti u obeležavanje sretenjskih svečanosti. Narednih dana ćemo se dogovoriti kakve će to biti prateće aktivnosti, tako da eto, to je nešto što nas takođe očekuje. Vredno pripremamo treći festival pozorišne scene seoskih osnovnih škola, ono što je dalo jako dobre rezultate prošle godine. Sve škole sa nekom dozom nestrpljenja iščekuju raspisivanja i znak da krećemo sa pripremama. To će opet tokom prolećnih meseci ići sa radom, a negde krajem aprila ćemo imati završno takmičenje. Imamo jednu sjajnu ideju koju ćemo pokušati da realizujemo u saradnji sa RMP Plesnim studijom, Nikad nije kasno. Takmičenje u plesu starije generacije, najstarije generacije. Već razgovaramo sa udruženjima i penzionera i sa nekim pojedincima koji su već istaknuti u toj sferi, tako da, eto, čini mi se da i na taj način jednu generaciju koja se raduje nekim aktivnostima uključimo u neka dešavanja. Sad smo imali priliku da vidimo da je sve što je Centar za kulturu organizovao u saradnji sa Plesnim studijom RMP bilo odlično propraćeno. Jeste, zato sam nekako sa optimizmom gledam na ovu ideju, jer čini mi se da će ona okupiti zaista veliki broj naših sugrađana koji, eto, žele još neke dodatne aktivnosti. I kada već govorimo, dakle, još nekim aktivnostima, mi smo suorganizatori, zapravo bit ćemo domaćini 15. februara jednog velikog takmičenja koje je već u toku. To je takmičenje u izboru najboljih radova iz oblasti literarnog i likovnog stvaralaštva, koje se organizuje pod pokroviteljstvom i u saradnji sa časopisom Vitez. Veliki broj škole je prijavljen, tako da, eto, očekujemo da će to biti vrlo interesantno. Eto da kažem da škola glume naša radi redovno, svake subote od 11 sati, tako da svako ko želi može da se priključi. I da kažem još oko filmskog programa, da zaokružimo, da ćemo dakle u kontinuitetu imati taj filmski program sa najnovijom produkcijom, ali ono što nam dolazi to je mini fest negde sredinom marta, obično uvek prikažemo 6 ili 7 do 10 najboljih filmova sa festa, zatim sredinom februara, izvinjam se, francuski filmski karavan, a dogovaramo sa Italijanskim kulturnim centrom i Ruskim domom projekcije filmova italijanske i ruske produkcije.
Čuli smo program za naredni mesec i za naredne dane. Kakvi su inače planovi u radu Centra za kulturu za 2018. godinu? Da li će biti realizovana ta dugo očekivana rekonstrukcija bioskopa? Ono što mogu da kažem da smo mi konkurisali već kod Ministarstva privrede, očekujemo rezultat. Da li će taj konkurs proći? Ukoliko ne, dakle, projekat je urađen i građevinsku dozvolu takođe imamo, sve tehničke uslove, onda ukoliko dakle ne prođe na ovom konkursu, mi ćemo konkurisati kod Republičke agencije za investicije. Imamo sigurno i čini mi se pouzdano obećanje da će taj projekat proći i da će dvorana dobiti rekonstrukciju.